اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا Amin.
Moj kolega Ahmed je već najavio, dakle, mi ćemo danas, ako Bog da inša Allah, večeras, inša Allah, htjala, nešto više riječi reći na temu džennet i džehennem. Ovo je jedna jako, jako važna tema, po mom skromnom mišljenju, jako važna tema. Vjerovanje u džennet i džehennem, kao što znate, spada u dio koji, dakle, govori o sudnjem danu. Dakle, džennet i džehennem spadaju u onaj dio koji govori o vjerovanju sudnjim danu. Tako da znamo, vjerovatno ste čuli, mnogi od vas znaju, dakle, čisto podsjećanja radi, sudnji dan je podijeljen u nekoliko različitih etapa. Kada bi vam neko, na primjer, došao sa pitanjem kada počinje sudnji dan, Allahu alem, kada počinje na, dakle, veliki sudnji dan, kada je proživljenje, kada ljudi ustaju da odgovaraju pred gospodarom za sve ono što su činili. Ali upamtite, molim vas, želim da zapamtite sljedeću stvar. Sudnji dan za svakog pojedinca počinje od onog trenutka kada zatvara svoje oči, kada vidi ono što se naziva alimul gajb. Onog trenutka, dakle, kada vidi alimul gajb. Onog trenutka kada mu dolaze meleki, kada, dakle, treba njegova duša da se vrati gospodaru, kada dolazi melekul maut, kada dolazi, dakle, melek smrti, kada ga obavještavaju meleki o tome da li će njegovo prebivalište biti džennet ili džehennem, to, dakle, tada od tog trenutka počinje za tu osobu sudnji dan, jer od tog trenutka on već odgovara, onaj polaže račun pred uzvišenim gospodarom za ono što je radio na dunjalu. Sjetimo se kur'anskog ajeta. Inna alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Kaže uzvišeni gospodar. Inna alladhina qalu rabbu, oni koji kažu naš gospodar je Allah. Pogledajte, ovaj dio ajeta je najbitniji sad. Thumma istaqamu, zatim ustraju tome. Dakle, kažeš moj gospodar je Allah. Dobro. Ispuni stav. Thumma istaqamu, najbitnije ovdje, ustraju tome. Mi danas imamo problem. Imamo problem, dakle, s ljudima koji kažu la ilaha illallah ili ja vjerujem u Allaha, ali to ne primjenjuju u svom životu. Dakle, od tog la ilaha illallah pravi jednu, dakle, krnjavost. Od toga, dakle, faktički dovodi sebe u jednu jako, jako ružnu poziciju. Dakle, bitno je la ilaha illallah i bitno je to la ilaha illallah živiti u svom životu, živite u svom životu dok ne dođe melek na vrat. Te tenezzalu alihimul melaiketu ella tehafu, kaže gospodar uzvišeni, dolaze mu meleki. I u hadisima, u kojem bilježi su hadisima, Rasulullah s.a.v. rekao da čovjeku prije nego što mu dođe melek smrti, dođe skupina meleka. Pa ako je čovjek bio dobar, onda će mu ta skupina meleka reći, o ti dušo, smirana, raduj se onome što ti je tvoj gospodar pripremio. Pa će se njegova duša obradovati. I njegova duša će lagano krenuti da napušta njegovo tijelo. Pa će njegova duša, kako kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, doći do vode. I onda, kada duša dođe do vode, do ovog mjesta, onda dolazi melekul maut. Dolazi melek smrti i lagano tu dušu uzima i, dakle, ona ide u svom gospodaru. U drugom slučaju, ako je čovjek bio nevjernik, ako je činio loša djela na dunjalu, dolazi mu također skupina meleka koja ga obavještava onome što ga čeka. Pa se njegova duša uspaniči i počinje bježati po tijelu. Dakle, ne ide lagano kao vjernikova duša, nego počinje bježati po tijelu, tamo, vamo, gore, dolje, lijevo, desno. I onda dolaze meleki koji ga udaraju toliko snažno dok njegova duša također ne dođe do vode. I kada njegova duša dođe do ovog mjesta, onda također dolazi melek smrti i uzima njegovu dušu. Nakon toga, dakle, ovo su, dakle, različite etape, dakle, faze kroz koje čovjek prolazi kada, dakle, počne vidjeti gaj. Ono, dakle, što je nevidljivo u ovom trenutku, dakle, smo nadobljali ono o čemu mi ne znamo. Dakle, nismo se svjedočili golim okom. Nakon toga ide kabur, život u kaburu. Već tu imamo mali džennet ili džehennem, zavisno od toga šta smo radili na dunjalku, kako smo zaslužili. Neko će već u kaburu uživati ili patiti. Nakon toga je proživljenje,
stajanje pred uzvišenim gospodarom, vaganje dijela, prelazak preko sira čuprije i onda ono o čemu mi danas želimo nešto više reći je džennet i džehennem. Dakle, posljedna etapa, posljedna faza sudnjeg dana. Nakon priče o džennetu i džehennemu, nakon što dođemo do tog dijela, nakon toga, dakle, nema više. Nema, dakle, priče. Ili si u džennetu, ili u džehennemu. I tu si vječno. Nakon toga, dakle, nema nekog novog prelaska u neku novu fazu života, vraćanja, povratka na dunjaluk, tako da, dakle, toga nema. Džennet ili džehennem. Dakle, to su mjesta vječitog boravišta za svakog čovjeka. Ono što je najbitnije, što je jako bitno da znamo, jeste sljedeće. Evo u ovom trenutku, sada dok smo mi ovdje na predavanju, moramo da znamo da te džennet i džehennem su već stvoreni. Dakle, oni već postoje. Imamo, dakle, dokaze u Kur'anu, u kur'anskim ajetima, imamo dokaze u hadisima poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da džennet i džehennem već sada postoji. I prije ovog trenutka, i prije nego smo mi rođeni, i tako dalje, i tada je postao džennet. U kur'anskim ajetima, kako nas uči islamski učenjaci mu fesiri, kažu da je dokaz da je džennet i džehennem, da su već stvoreni, kažu da je dokaz to što su glagoli koji govore o tome upotrijebljeni u perfektu. U prošlom vremenu. Kaže uzvišeni gospodar, وَتَّكُ نَارَ الَّتِي اُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. Bojte se, budite svjesni vatre, uiddet, već pripremljene za nevinike, lilkafirin. وَأَطِعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Slijedite Allaha i poslanika da bi vam milost bila ukazana. وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Opet imamo glavu uiddet koji je upotrijebljen u prošlom vremenu. Dakle, pripremljen za onaj vjernike. Trudite se, dakle, požurite ka oprostu od gospodara vašega i džennetu prostranom koliko nebesa i zemlja pripremljeno za bogobojazne. Jedan jako važan hadis koji govori o stvaranju dženneta i džehennema jeste hadis koji nabilježi ima Muslim od Ebu Hureyre radijallahu an, u kojem se bilježi da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: kada je Allah uzvišen i stvorio džennet i džehennem, pozvao je Džibrila pa mu rekao: o Džibrilu, idi i vidi šta sam pripremio za stanovnike dženneta u džennetu. Pa je Džibril otišao do dženneta i vidio džennet. Pa se vratio se svome gospodaru i rekao: tako mi tvoje moći, niko neće čuti za njega, a da neće ući u džennet. Pa je Allah uzvišeni naredio da se džennet okruži i prekrije neugodnostima. Pa mu je rekao: idi opet i vidi. Pa je Džibril alejhi selam otišao u džennet i opet ga vidio. Pa se vratio uzvišenom gospodaru i rekao: mi, tako mi tvoje moći, pobojao sam se da niko neće ući u njega. Zbog čega? Zbog toga što je džennet i okružen i prekriven neugodnostima. Jer oni koji će biti, inša Allah, stanovnici dženneta, već na ovom svijetu prolaze kroz razne neugodnosti, kroz razne sučenja. Tako da je Džibril već tu pomislio da ljudi neće moći tu izdržati i da će im izmaći prilika da uđu u džennet. Pa je Allah uzvišeni rekao: idi i vidi šta sam pripremio za stanovnike džehennema u njemu. Pa Džibril alejhi selam otišao do džehennema i vidio džehennem. Pa se vratio gospodaru i rekao mu: tako mi tvoje moći, ona kogod čuje za džehennem, neće ući u njega. Biće mu dovoljna ta spoznaja, ta svijest u džehennemu da ga spriječi da uđe. Pa je Allah uzvišeni naredio da se džehennem okruži i prekrije strastima. Pa je Džibrilu alejhi selam rekao: idi opet i vidi. Pa je Džibrilu alejhi selam opet došao i vidio džehennem i rekao: tako mi tvoje moći, pobojao sam se da se niko neće spasti džehennem.
Tako da, ono što nam je jako bitno da izvučimo iz ovog hadisa, da zapamtimo, jeste sljedeći. Džennet je okružen i prekriven neugodnostima. Vi pogledajte ljude koji se trude da žive pošteno, da žive časno, da uspostavi namaz u svom životu, da izvršavaju ono što je uzvišeni Allah naredio. Oni prolaze kroz svaku moguću teškoću na dunjalu. Kroz svaku moguću teškoću. Sam sebi, dakle, vrati film nazad i prispita se koliko si poteškoća doživio zbog toga što si želio da budeš pošten, zbog toga što si želio da budeš iskren, zbog toga što si želio da budeš onaj koji redovno obavlja namaz, koji izvršava ono što Allah naređuje. Sjeti se koliko si neugodnosti proživio. Allah je tako odredio. Ali je obećao svakom onom koji te neugodnosti proživi na dunjaluku da će ga uvesti u džennet. Isto tako druga priča vezana za džennet. Onaj ko svoje strasti uzima kao jednog vodiča, te strasti će ga sigurno odvesti u džehennem, jer je džehennem okružen i prekriven strastima. Okružen i prekriven strastima. Zatim imamo predaju koja se bilježi kod imama Muslima, bilježi je Enes ibn Malik radijallahu anhu, koji kaže da je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao sljedeće: tako mi onog u čijoj ruci moja duša, da ste vi vidjeli ono što sam ja vidio, malo biste se smijali, a mnogo biste plakali. Malo biste se smijali, a mnogo plakali. Kažu ashabi, a Božji poslaniće, šta si ti to vidio? Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, vidio sam džennet i džehennem. Evo usput govorić, ovo nam je još jedan dokaz da džennet i džehennem već sad postoji. Dakle, da već sad postoji. Zatim imamo predaju kod Buhari, koja se bilježi od Ibn Omara radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: svakom je od vas, kada preseli, kada umri, dok bude u kaburu, svaki put prije izlaska sunca i prije zalaska sunca pokazuje mu se mjesto njegovog boravišta. Pa ako bude, ako prevagne da bude u džennetu, pokazuje mu se njegovo mjesto u džennetu. Ako prevagnu njegova loša djela, onda će mu se pokazivati njegovo mjesto u džennetu. I tako, dakle, svaki dan dva puta. Prije izlaska sunca i prije zalaska sunca. I tako sve do časa kada Allah uzvišeni ne proživi naša tijela. Sada ćemo nešto reći malo više o tome koliko je velik džennet. Kažu ashabi, bilježi ima Muslim ovu predaju, da su jednom prilikom bili sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. I jednom su čuli da je nešto jako udarilo, da se zatreslo. Pa pita poslanik sallallahu alejhi ve sellem svoje ashabe: znate li šta je ovo bilo? Kažu ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem: Allahu rasuluhu a'lam. Allah i njegov poslanik najbolje zna. Poslušajte sad ovo, subhanallah. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: ovaj zvuk koji ste čuli je bio zvuk kamena koji se okačio sa vrha džehennema i pao na dno i padao je 70 godina i nakon tih 70 godina je udario na dno. Usput da kažemo samo u arapskom jeziku 70, broj 70 ne mora uvijek značiti bukvalno 70. Arapi imaju taj običan primjer kad koriste broj 70 da označi neku veliku cifru. To vam isto na primjer kao kod nas u bosanskom jeziku, kad imate, ne vidite nekoga dugo, nekog dragog kolegu, baba, ne vidite ga dugo pa mu kažete, na primjer, nisam te vidio 100 godina. E, isto tako i Arapi koriste, samo što oni koriste broj 70. A zamislite, na primjer, uzet ćemo to da je bukvalno 70 godina. Zamislite, jedan kamen pada 70 godina i tek nakon 70 godina udari na dno. Kolika je dubina drama? Kada budu stanovnici džehennema prilazili džehennemu, bilježi nam se u predajama, vjerodostojnim predajama, da će grupa jedna meleka primicati džehennem. Da će, dakle, primicati džehennem prema nevjernicima. Nakon, dakle, tog završenog polaganja računa, nakon okupljanja, nakon prelaska, dakle, nakon toga što će biti bačen u džehennem,
dakle tu će biti njihovo, dakle, vječno prebivalište. Biće potjeran prema džehennemu. Dakle, neće ići milom prema džehennemu. On će biti potjeran prema džehennemu. A vjernici i licemjeri će s druge strane krenuti prema sirat čupri. Oni kojima prevagnu ta dobra djela, on će lagom prijeći tu sirat čupri. Oni kojima je prevagnu dobra djela, oni koji budu imali problema s tim, oni će dakle, pasti se sa te sirat čuprije i pasti će dakle, dolje u vatru. Kakva je razlika između onih koji su nevjernici koji budu u džehennem i onih koji budu vjernici, a budu u džehennem? Kažu nam islamski učenjaci da će vjernici koji budu u džehennem, koji budu imali nešto sitno od dobrih djela, oni će, kažu, biti privremeno u džehennem i bit će na najvišijem stupnju džehennem. A taj najviši stupanj džehennema ima najblažu temperaturu te vatre. I oni će biti privremeno u toj vatri i nakon toga, nakon što budu pročišćeni od tih grijeha koji su činili na dunjalku, Allah uzvišeni će svojom milošću izaliti te ljude i uvesti u džennet. Allah uzvišeni u Kur'anu kaže Estezubillah Intaliku ila ma kuntum tu'adu. Intaliku ila dhillin dhi thalati shu'ab. La dhalili wa la yugni minan lahab. Innaha tarmi bi šarim kal qasr, ka annahu jimalatun sufr. Kaže, idite prema onom što ste poricali. Šta su poricali? Ne vidite? Poricali su to da postoji džahennem. Nema džahennema, nema proživljenja. Jednom se živi na dunjalku, proživi, pij alkohol, blud, čini, radi svašta. Dakle, to su oni poricali. I Allah će uzvišen reći, in taliku ila ma kuntum bihi tu kelbibum. Idite prema onom što ste poricali. Idite prema dimu koji će biti raspoređen u tri dijela. Hlada neće davati i od plamena neće vas zaklanjati. I iskre će bacati kao kule, kao da su kamile riži. Dakle, jedna iskra džehennemska kao kamila jedna. Kao kamila jedna nije, subhanallah. I tako, dok nevjernici budu tjerani prema džehennemu, la ilaha illallah, poslušajte, molim vas samo ovu brojku. Zavrtit će vam se u glavi. Dok se nevjernici budu približavali prema džehennemu. 4 milijarde i 900 miliona meleka će primicati džehennem prema njima. 4 milijarde i 900 miliona meleka primit će džehennem prema nevjernici. Zato što poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže u hadisu da će džehennem imati 70.000 povodaca. A svaki taj povodac će vući 70.000 meleka. Vi slobodno možete sad odmah začunati. 70.000 puta 70.000. 4 milijarde 900 miliona meleka. Zamislite taj prizor, zamislite tu sliku. Idu nevjernici prema džehennemu, s druge strane meleki vuku džehennem prema njima. Koji huči od vatre, čija se vatra rasplamsava i čija vatra dosegla najvišu moguću tačku ključanja. Na vratima džehennema stoje meleki koji se zovu zebanije. Kaže nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je Allah uzvišeni kada je stvarao zebanije, meleke koji stoje na vratima džehennema, iz njih iščupao i najmanji trun samilosti prema ljudima. Dakle, u tim melekima nema ni trunke samilosti prema ljudima. A oni će biti zaduženi, dakle, za njegovo nadziranje. Oni će nadzirati te koji budu džehennem. I dakle, neće ih posjetiti kazni. Niti će im ugađati, niti će im izlaziti susret, dakle, ništa. I kaže nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem da su stvoreni u jednom zastrašujućem obliku. Da imaju crna lica i da je njihov sam izgled uznemirujući. A onaj koji će nadzirati zebanije, koji će biti njihov nadređeni, bit će melek koji se zove, znam neko možda, kako se zove melek? Malik. Dakle, bit će Malik. Taj melek će nadzirati zebanije, a zebanije će nadzirati ostale stanovnike džehennema. Džehennem ima 7 vrata.
Džehennem ima 7 vrata. Porijedani su tačno jedna iznad drugih. Jedna iznad drugih. I Džehennem, za razliku od dženneta koji ima deređe, deređat, Džehennem ima nešto što se zove, znam neko možda. Kako se zove? Dakle, džennet ima deređat, deređe. Šta ima Džehennem? Dakle, pazite, u džennetu ide dva. 1, 2, 3, 4 i tako dalje. Oni koji budu više zaslužili, više djela činili, bit će na većem stepenu. U Džehennemu kako ide? U Džehennemu ide obrnuto. 1, 2, 3, 4. Ali kako se zovu ovi stepeni u Džehennemu? Znam neko možda. Darakjat. Darakjat. Dakle, u Džehennemu imamo darađat, darađe. U Džehennemu imamo darakjat koji su porijedani jedna ispod drugih. I zavisno od toga koliko je osoba činila loših dijela na dunjaluku, tolika će biti dubina Džehennema u kojoj će on boraviti. Ako bude malo nekih loših dijela činila, a bude u Džehennemu, bit će na najvišem stupnju Džehennema. Ako bude puno, puno loših dijela činila, bit će u najdubljem dijelu Džehennema. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme da će najblažu kaznu u Džehennemu imati čovjek, subhanallah, subhanallah, kome će samo dvije žeravice doticati njegova stopa. Od te dvije žeravice će mu mozak probiti. I zbog te dvije žeravice će misliti da se on najžešće kažnja. Samo dvije žeravice gori. I ta isti čovjek misli da se najžešće kažnja u džennetu. Zna li ko može koji je tu čovjek? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, čovjek koji će biti kažnjen najblažom mogućom kaznom u džennetu, mozak će mu ključati od toga, a mislit će da se najžešće kažnja u džennetu. Nakon što stanovnici džennema uđu u džennem, ostaće malo praznog prostora. Allah je uzvišeni obećao da nema praznog prostora, da se mora ispuniti. Pa će nam, kako poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, Allah uzvišeni stavit će stopalo svoje. Ovo dakle nije potrebno sada da zamišljamo, da to sebi slikovito predstavljamo. To je bila kife, bez obzira, isto kao na primjer kada čita taj ful mestavu ala raš, on se zatim uzdigao raš. Ulema nam kaže, to nije uzdizanje kao što je uzdizanje ljudi, da se ljudi penju i tako dalje. Isto i ovdje, stopala uzvišenog gospodara koji će on staviti u džehennem i nakon toga će reći džehennem, sada mi je dosta, sada mi je dosta. Sada sam napun. Nakon toga smanjit će se džehennem i bit će dakle kompletiran taj broj ljudi. Kaže nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem hadis koji bilježi imam Tirmizi, da će ljudi nakon što uđu u džennet ili u džehennem, bit će dovedan jedan ovan sive boje. To će zapravo predstavljati smrt. Dakle, smrt u obliku ovna sive boje i bit će stavljen tačno između dženneta i džehennema. I gledat će stanovnici dženneta i džehennema. I taj ovan, dok oni budu gledali, to jeste ta smrt, bit će zaklana. Dakle, nema smrti nakon toga. Pa će stanovnicima dženneta zbog toga biti drago, a stanovnici džehennema njima će zbog toga biti žalost, bit će zbog toga krivo. Nakon što se uđe u džennet ili u džehennem, a sada idemo dakle ovu priču da završimo džehennemu, nakon što stanovnici džehennema uđu u džehennem, pozivat će se sada na one koji su ih doveli tu. Pa će reći doveo me ovaj, doveo me onaj, pa će ići tako do ovog, do onog, ovaj, onaj, pa će doći do koga? Vođa svakog zla, ko je? Iblis. Pa će reći, on nas je doveo tu. Pa nam uzvišeni gospodar kaže suri Ibrahim, وَقَالَ شِيْطَانُ لَمَّا قُضِيَ الْأَمْرُ إِنَّ اللَّهَ وَعَدَكُمْ وَعْدَ الْحَقِّ وَوَعَدْتُكُمْ فَأَخْلَفْتُكُمْ. I šeitan će reći kada se sve završi, kada završi proces, dakle sumnjeg dana, kada završi vaganje, reći će Allah vam je pravo i istinsko obećanje dao. وَوَعَدْتُكُمْ فَأَخْلَفْتُكُمْ. A ja sam vam isto tako obećanje dao, pa sam vas iznadio.
kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Kaže šejtan će reći ljudima, ja nisam nikakve moći nad vama imao. Ja sam vas samo pozivao, a vi ste mi se odazivali. Fala talumuni wa lumu anfusakum. Zato nemojte mene koriti, već korite sami sebi. Ma ana bi musrihikum wa ma antum bi musrihi. Niti ja vama mogu pomoći, niti vi meni možete pomoći. Dakle, nikakve dakle, pomoći neće biti tu zbog toga što će govoriti da ih je on doveo tu, da ih je on nagovarao na loša djela, jer bitno je dakle, jako da znamo stvar da šejtan nema nikakve moći nad nama. Ako ti šejtan nešto došapne, ti ćeš to uraditi ili ostaviti. Imaš apsolutni izbor. Ne može te niko prisiliti da uradiš neko loše djelo. I ako moraš, na primjer, ako te neko od ljudi nekada prisili da uradiš neko loše djelo, ti nemaš za to nikakvu kaznu. Neće se dakle to računati kao kazna. Bićeš oslobođen od toga. Ali šejtan nema nikakve vlasti nad ljudima. Tako da se čovjek ne može pravdati time da ga je šejtan navodio na loše djelo. Također, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam kaže da je naša dunjalučka vatra koji dio oni džehennemske vatre, znamo? 70. dio džehennemske vatre. Možete znam sad. Pa imate ono pekotine prvog stepena, drugog stepena, ne znam, ima ovdje ovih studenata medicinskog fakulteta. Opekotine prvog, koliko ima stepena? 4 stepena, subhanallah. Ne znam, ja sam gledao jednu emisiju kada je bio neki, ne znam, čovjek jedan kojim su opekotine bile 4. stepena, ja mislim da je to smrt. Ispravite me ako griješi. Da li to znači smrt? Ne mora. Ne mora biti, ali može biti. A zamislite subhanallah, 70. dio vatri. To je 70. dio vatri naspram onog što čeka svako ono koji ne vjeruje Allah i koji odvodi ljude s pravog puta. I zato je Džibril rekao, kada je vidio džehennem, svako onaj ko čuje za taj džehennem, neće ući u njega. Ako ima zdravu pamijet, ako koristi to što mu uzvišeni gospodar dao, da razmisli o tome, da zna gdje će njegovo prebivalište biti, onda će fino sjesti i reći, zašto bi ja to radio? Zašto bi ja činio loše djelo? Zašto ja ne bi klanio? To je loše za mene. To će me odvesti u vatru. A vatra je, znamo dakle, da je to, kao što smo rekli, nakon ulaska u džennet ili džehennem, nema da je. To je vječno, to traje vječno. Nema povratka nazad, nema nekog popravka, ispravki. Tu si dakle, gdje si. Ako uđeš u džennet vječno, ako uđeš u džehennem vječno, ti biraj. Ovdje da su, dok si na dunjalu imaš dakle priliku da izabereš. Hoću li ovim putem ili ću onim putem? Boju. I dakle, oni koji izaberu da idu pravi putem, istinskim putem pokornosti Allahu dželešanuhu, a pobuda će se spasiti tijela. Tijela stanovnika džehennema će biti, kako na poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, ogromna. Jahač koji bude, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da će širina čovjekovih ramena biti tolika da jahač koji bude jahao 3 dana na najbržem konju neće moći prići. A jedan čovjekov zub će biti koliko brdo. Jedan čovjekov zub koliko brdo. Zbog čega Allah uzvišeni čini tijelo džehennemlja ogromno? Iz jednog razloga, evo opet mogu potvrditi ovi kolege, ovi studenti sa medicinskog fakulteta, Allah uzvišeni je stvorio na čovjekovoj koži nervne završetke, jel tako? I što je veća površina čovjekovog tijela, se više pati. To je to. Dakle, Allah uzvišeni će zbog njihovih dijela, ono što su radili, povećati njihovu kaznu, učinit će njihova tijela većim da bi iskusili što veću patnju. Da bi bili i da bi dakle bilo što više kažnjeni. Imamo hranu u džehennemu koja se naziva darir, to je hrana gorkog, otrovnog i ružnog izgleda. Neki nam u fesiru opisuju da je ovo zapravo trnje koje je gorko, ružno i onaj otrovno, koje je gorko, ružno i otrovno, i hrana koja se naziva ezakum. To je dakle drvo u džehennemu za koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da samo jedna kap toga ezakuma padne na dunjaluk, poremetila bi život svih onih koji žive na dunjalu.
samo jedna kap s tog drveta da padne. A morat će to da jedu, jer će biti gladni i morat će to da jedu. A što se tiče pića, džehennemlije će imati piće koje se naziva hamim, to je ključava voda sa najvišom tačkom ključanja. Imaće muhl, to je gusta tekućina neugodnog mirisa, koje kada budu približili svome licu, otpaše im lice. A morat će da piju, jer će biti žirni. A samo kada približe tu čašu tog pića, otpaše im lice. Imamo zatim glislin, to je kapljevina koja ima jako, jako ružan miris, koja se sastoji od sukrvice i gnoja džehennemlija. Imamo sadiv, to je dakle isto jedna kapljevina koja je neugodnog mirisa sa najvećom tačkom ključanja, a njome će se daviti, davit će se njome i neće moći progutati. A neće moći dakle ni povratiti. Kada sve to doživi, oni će moliti Allaha da ih vrati na dunjalu. Dakle, džehennemlije će moliti Allaha da ih vrati na dunjalu. Ali Allah uzvišeni neće vratiti na dunjalu. Zašto ih Allah neće vratiti? Allah uzvišeni, džehennemlije neće vratiti na dunjalu, ne zbog toga što je on strog, zbog toga što Allah želi da se oni kažnjavaju, već Allah uzvišeni, džehennemlije neće vratiti na dunjalu zbog toga što zna svojim božanskim znanjem da oni kada bi se vratili na dunjalu, opet bi ista djela činili. I svaki put tako, kada bi se vraćali, opet bi ista djela činili. Tako su nam rekli komentatori hadisa. Tražit će i molit će Allah da ih vrati na dunjalu, ali im Allah neću dovoljiti. Jer zna Allah uzvišeni da će opet ista djela činiti. Možda čak i korak. Pa će nakon što vidi da im Allah neće vratiti na dunjalu, pa će moliti gospodara uzvišenog da ih usmrti. Molit će Allah da ih usmrti. Pa će prije toga moliti da se te zebanje, meleke koji ih čuvaju, pa će moliti da se oni posredni kod Allaha, da ih Allah usmrti, oni neće, dakle, Allah uzvišeni, neće im onaj primiti tu dobro. Dobro. Završili smo priču o džehennemu. Da nas Allah sačuva, svakog od nas da bude u džehennemu koliko i treba taj. Idemo na jednu ljepšu stranu priče, sada govorimo o džennetu. O džennetu o kojem mi svi maštamo, džennetu kojem želimo, dakle, da svi budemo stanovnici da budemo stanovnici dženneta. Molimo Allaha da budemo svi stanovnici dženneta. Trudimo se tu i svakim danom pokazujemo da nam je stalo do toga. I vjerujte mi, ako u svojim djelima ne budete svakodnevno, ako ne budete pokazali da vam je stalo do dženneta, da želite biti stanovnici toga, od toga ništa nemate. Možete, dakle, učiti bezbroj dova, ali ako praktično to ne pokažete u svom životu, dakle, nemate ništa toga. U džennet je, dakle, prostor širok koliko nebesa i zemlja. Džennet je, dakle, prostor koliko nebesa i zemlja. On je iznad nebesa, a arš je njegov krov. Dakle, krov dženneta je arš. Buharija prenosi hadis od poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, u kojem kaže, kada molite Allaha, molite ga za Firdevs, jer on je središnji dio dženneta, a iznad njega je arš, a iz Firdevsa izviru rijeke. Iz Firdevsa izviru rijeke. U džennet ulazi oni vjernici kojima prevagnu dobra djela. Dakle, oni kojima prevagnu dobra djela idu u džennet. I prije nego što uđu u džennet, kako nam kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, bit će zaustavljeni iz vjerničkih srca i prsa će biti, dakle, očišćeni od mržnje, pakosti, zlobe. Svaki vjernik prije nego što uđe u džennet bit će očišćen od mržnje, pakosti, zlobe. I tek nakon toga ulazi džennet. Muslim nam bilježi predaju poslanika sallallahu alejhi ve selleme u kojima se kaže, kada se vjernicima približi džennet, on će biti zatvoren. Pa će otići vjernici do svog praoca Adama i reći će mu, ti si naš praotac, pa učini da što prije uđemo u džennet. Pa će Adam alejhi selam reći, kako da ja učinim da uđete u džennet,
a zbog mog grijeha smo izašli iz džaneta. Pa će dalje ići Nuhu, Ibrahim, Musavu, Isavu i tek nakon toga dolazi do poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Kada dođu do poslanika sallallahu alaihi wa sallam, oni ih jedini neće vratiti. Pa će doći poslanik sallallahu alaihi wa sallam pred vrata dženneta i pokucati. Pa će melek koji bude tu na tim vratima upitati ga ko je. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam reći će: ja sam Muhammed. Nakon toga će mu ovaj melek koji čuva reći: ti si u redu, jer mi je naređeno da nikome ne otvara vrata prije nego što ti dođeš. I dakle, tek tada, nakon što dođe poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i on će biti dakle prvi taj koji će ući u džennet. Ljudi će biti pozivani sa različitih vrata u džennetu. Neko će biti pozvan sa vrata sadake, neko će biti pozvan sa vrata namaza, neko će biti pozvan sa vrata posta, sa vrata zekijata, sa vrata dobročinstva, dobrote, tako dalje. A neko će biti pozvan sa svih 8 vrata. Dakle, bit će ljudi i vjernika koji će biti pozvani sa svih 8 vrata. Dakle, džennet ima 8 vrata. I bit će ljudi, dakle, koji će biti pozvani sa svih 8 vrata. A jedna od tih vrata, kako nam Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže, su rejan, na koja će ući samo ko? Postavači. Dakle, samo postavači ulaze na ta vrata. Oni koji se trud, oni koji su postili Ramazan, oni koji su pored Ramazana postili na file, pa postili ponedjeljkom, četvrtkom, pa postili bijele dane, pa postili davno post, Ašuru, Arefat i tako dalje. Oni koji su redovno pored tih farzova, pored te farza Ramazanskog posta, postili i na file. Postili ono što je na file, ono što je dobro. Kaže nam poslanik sallallahu alejhi ve selleme: prva grupa ljudi koja ulazi u džennet blistaće kao mjesec u uštapu. Dakle, blista kao mjesec u uštapu. A druga grupa ljudi koja uđe u džennet bit će kao najsjajnije zvijezda na nebu. Dakle, blistaće kao najsjajnije zvijezda na nebu. U džennetu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, nema ni male ni velike nužde, bit će dakle znoj pomoću kojeg će oni izbacivati te ostatke hrane, ali će taj znoj mirisati poput najljepšeg miska. Žene, sad dolazimo do jako bitne teme, vidim, braće se već smiju. Žene će biti dženecke hurije. Dakle, žene će biti dženecke hurije, ponašanje će biti moralno, u dženetu će svi ličiti jedni na drugi, nalik na svog praoca Adama, visokog 60 laka. Dakle, u džennetu će svi ličiti i dakle, bit će visoki 60 lakata. Nakon što svi uđu u džennet, oni koji ima prevagnu dobra djela, poslanik sallallahu alejhi ve selleme će primijetiti da neko fali iz njegovog ummeta. Nije će poslanik alejhi selam ući u džennet i ići ka onim plodovima, ići ka hurijama, neće dakle zadovoljavati tu svoje strasti, već će gledati šta je s njegovim umetom. Tu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I primijetit će da fali ljudi, da fali određen broj ljudi iz njegovog umeta. I onda će poslanik sallallahu alejhi ve sellem otići direktno pred gospodara. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem će mu direktno pred njega pasti na sežnju. Onda će mu uzvišeni gospodar reći: o Muhammede, podigni glavu i reci šta želiš, bit će ti udovoljeno. Pa će Muhammed sallallahu alihi wasallam reći: gospodaru, moj ummet. Moj ummet, dva puta će ponoviti. Pa će mu gospodar uzvišeni reći: idi do džehennema i izvadi iz džehennema svakog onog koji je imao u sebi vjerovanja koliko zrno pšenice ili zrno ječma. Dakle, koliko jedno zrno pšenice ili ječma. Izvadi svakog onog iz džehennema koji je imao toliko vjerovanja. Pa će izvaditi i opet će poslanik sallallahu alejhi ve sellem doći i opet će razgledati i opet će vidjeti da neko fali. Otići će opet pred uzvišenog gospodara,
opet će poslanik sallallahu alejhi ve selleme po drugi put pasti na seđdu. Pa će mu opet uzvišeni gospodar reći, podigni glavu i reci što želiš, bit će ti udovoljen. Pa će opet poslanik sallallahu alejhi ve selleme drugi put reći, moj ummet, moj ummet. Pa će mu gospodar uzvišeni reći, idi do džehennema i izvadi iz džehennema svakog onog koji je imao imana koliko zrno gorušici. Pa će poslanik alejhi selam otići, izvadit će te ljude, oni će ući u džennet i opet će poslanik sallallahu alejhi ve selleme doći i opet će primijetiti da neko fali. Treći put. I treći put će pred gospodara opet otići, pred njega će pasti na seždu opet, pa će mu gospodar opet treći put reći, o Muhammede, podigni glavu, traži, bit će ti udovoljeno. Pa će poslanik sallallahu alejhi ve selleme po treći put reći, gospodar, moj ummet, moj ummet. Pa će mu gospodar uzvišeni reći, subhanallah, idi i izvadi iz džehennema onog koji je imao vjerovanja, imana, koliko najmanje zrno gorušice. A najmanje zrno gorušice, to vam je dakle simbol, dakle metafora za nešto najmanje u postojanju. Dakle, kada se kaže najmanje zrno gorušice, to je najmanje u postojanju. Najmanje što je uzvišeni gospodar stvorio. Pa će tada poslanik sallallahu alejhi ve selleme otići do dženneta, izvadit će dakle opet te ljude i opet će oni doći pred uzvišenog, opet će dakle oni će ući u džennet i poslanik sallallahu alejhi ve selleme će opet doći i vidjeti da neko fali. Opet će vidjeti dakle da fali ljudi iz njegovog ummeta. Pa će reći, gospoda, dozvoli mi da izvadim iz džehennema kada četvrti put odje kod njega. I sve ono ponovi isto da ne ponavljamo. Reći će, gospodar, dozvoli mi da izvedim iz džehennema onog koji je jednom rekao La ilaha illa Allah. Gospodar uzvišeni će mu reći, ne, ne, tako mi moje veličine i moje moći, ja ću to uraditi. Dakle, Allah uzvišeni neće dopustiti poslaniku sallallahu alejhi ve selleme kada mu dođe četvrti put da izvadi te ljude, već Allah uzvišeni želi, tu je dakle obavezu preuzeo na sebi, da on izvede svakog onog koji je jednom u životu iskreno rekao La ilaha illallah. A taj koji je rekao La ilaha illallah jednom iskrenom životu nije imao ni namaza, ni posta, ni zekijata, činio je loša djela. Ništa da imao. Samo imao la ilaha illallah i ništa više. I kaže gospodar, tako bi moje veličine i moje moći, to ću ja uraditi. Pa će Allah uzvišeni iz džehennema izvaditi ta tijela koja će biti ugljenisana, koja će biti crna, pa će ih potopiti i umočiti u rijeku života u džennetu, nakon čega će oni dobiti jedan novi sjaj, nakon čega će im lica postati i tijela će im postati bijela i nakon toga će ih gospodar uzvišeni uvesti u džennet. Kaže se u predajama koje nam bilježe ima Buharija, Muslim, Muttefekun alejh, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, zadnji čovjek koji bude napuštao džehennem, bit će mu okrenuto njegovo lice ovako i gledat će u džehennem. Pa će reći gospodaru, ispuni mi tu želju da udariš taj džehennem od mene. Gospodar uzvišeni mu je rekao, dobro, ispunit ću ti tu želju, ali ako nakon toga ništa više ne budeš tražio, kaže taj čovjek koji zadnji bude napuštao džehennem, gospodar, ja ništa više neću tražiti, samo me udalji od džehennema. A već, dakle, tada napuštat će džehennem. Nakon što mu uzvišeni gospodar ispuni tu želju, kada se okrene, vidjet će džennet. Pa će vidjeti dakle nešto novo. Pa će reći, gospodaru, ispuni mi želju da me približiš, da me približiš džennetu, da uđem u džennet. Pa će mu reći uzvišeni gospodar, ali obećao si mi da nećeš više ništa tražiti. Pa će ga opet taj čovjek, molim te gospodaru, najvećim, molim te, približi me, uvedi me u džennet. Pa mu opet gospodar uzvišeni kaže,
uveću te u džennet, ali ako me obećaš da nakon toga ništa više nećeš tražiti. Pa će ga gospodar, pa će opet taj čovjek će obećati da ništa neće tražiti, gospodar će ga uvesti u džennet i kada pogleda ta džennetska prostranstva, opet će imati želje, opet će dakle dobiti neki želje će dakle veći stepen, pa će tražiti od uzvišenog gospodara, pa će opet gospodar uzvišen reći, zar nisi rekao da nećeš tražiti? I opet, i svaki put tako i znam. Jer to je čovjekova priroda. To je dakle čovjek u ovoj prirodi. Kada vidi nešto više, nešto ljepše, njegova duša jednostavno želi to i čezne za te. Kaže nam poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, da mu jednom prilikom gospodar uzvišeni ponudio dvije stvari da izaberi. Kaže, ponudio mi je da izaberem između šefata i između toga da polovina mog umeta uđe u džennet. Pa je poslanik Ali Selam odabrao šta? Šefat. On je, poslanik Ali Selam je mogao da odabere da njega jedna polovina uđe u džennet. To bi značilo dakle, da direktno dakle, ta polovina ulazi u džennet. Bez ikakvog šefata, zauzimanja i tako dalje. Da ovaj bi dakle, direktno ušli u džennet. Ali poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, što je isključivo njegova osobina, misli na cijeli svoj umet. I ne želi da ostavlja mu drugu polovinu svog umeta. I zbog druge polovine svog umeta Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bira šefat. Također ono što je bitno da znamo, da zapamtimo, jeste da ono što će nas uvesti u džennet nisu dobra djela, već je to šta? Allahova milost. Dakle, ljudi će u džennet ući isključivo Allahovom milošću. Kad su to čuli ashabi, začudili su i pitali poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa Božji poslanik će zariti. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nija neću ući u džennet, osim ako mi Allah uzviši i ne ukaže svoju milost. Dalje nam se bilježi u predaji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je govorio o tome kako će najviše ljudi u džennetu biti iz njegovog umeta, pa je dakle brojao i rekao jednom prilikom, nadam se da će iz mog umeta biti 1/4 džennetlija. Pa su ashabi rekli onako kad su čuli to, obradovali su se, rekli Allahu akbar. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nadam se da će biti 1/3. A sahabima još draži, pa kažu Allahu akbar. Kao je poslanik nakon toga opet, nadam se da će biti 1/2. A sahabima još draži, Allahu akbar. Izgovaraju svi u glas. Nakon toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže i u drugim hadijskim predama, ona hadijskim zbirkama se bilježi ta predaja, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nadam se da će u džennetu biti 2/3. Dakle, da će biti 2/3 ljudi iz mog umeta. Dakle, u džennetu, kao što smo rekli, postoji deređe. Dakle, zavisno od toga koliko je čovjek činio dobrih dijela, od toliko koliko se trudio na dunjaluku, imat će taj stepen u džennetu. Koliko zasluži, toliko će i dobiti. A poslanik Ali Salam nam u predaji bilježi da će jedna deređa u odnosu na onu drugu, sljedeću, razlikovati se do te mjere da će onaj koji bude na deređi ispod gledati ono gore kao što mi gledamo u ove zvijezde koje su nama na najbližem nebu. Dakle, tolika je udaljenost između jedne od prve do drugi, od druge, treće i tako da. Džennetlije će imati svoje posjede. Dakle, imat će svoje posjede isto kao što su imali na dunjalku, samo što će ti posjedi biti mnogo ljepši, mnogo bolji, vječni, trajni i tako dalje. Najsiromašniji, to jeste, onaj u džennetu koji bude imao najmanje posjeda, imat će onoliko koliko vrijedi dunjaluk puta 10. To će biti onaj koji bude imao najmanje u džennetu. Dakle, onoliko koliko vrijedi dunjaluk puta 10. A zamislite te koliko će poslanih sallallahu alejhi ve sellem. Koliko će imati oni koji budu na velikim stepenima, šehidi, vjerovjesnici, ashabi, tabini i svi oni koji su slijedili. Zamislite te koliko će imati. Kad će najsiromašniji stanovi dženeta imati koliko dunjalu puta 10. Stambeni objekti u dženetu su dvorci,
kuće i šatre. Dakle, imamo dvorce, kuće i šatre. Dvorci i kuće, kako nam je poslanik alejhi selam opisao u hadisu, su sagrađeni od čerpića koji je od zlata i srebra. A taj čerpić od zlata i srebra povezuje ih misli. A šatori koji će biti u džennetu će biti od bisera. Dakle, on će biti dakle, napravljen od bisera. Tu predaju nam bilježi imam Buhari. U hadisku nam bilježi imam Hakim. Resulullah sallallahu alaihi wa sallam je rekao da će u džennetu biti, dakle, bit će dakle drveće. Bit će dakle raznovrsno drveće i nema ni jednog stabla u džennetu, a da nije od zlata. Svako stablo koje pogledate u džennetu, ako voda, gledat ćemo, bit će od zlata. Svako drvo je od zlata. A Allah uzvišeni će sa njegovih, dakle, listova ukloniti bodlje, a na mjestu svake bodlje će biti plod sa 72 vrste različitih okusa. Dakle, plodovi sa 72 vrste različitih okusa. U predaju koju nam bilježi imam Taberani, bilježi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada čovjek uzme jedan dženecki plod, dakle, na njegovom mjestu će odmah niknuti novi plod. Odmah će, dakle, nikti novi plod. Ibn Hibban nam bilježi predaju koju poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da postoji drvo u džennetu koje se naziva tuba. I da je, dakle, to vrsta drveta u džennetu u čiji hlad čovjek ne može prijeći na najbržijem konju 100 godina da jašanja. 100 godina jahanja na najbržijem konju čovjek ne može da prijeđe dakle taj hlad. Možete zamisliti sad koliko je to drvo, kolika je hlad. Džennetlije će imati svoju odjeću koja će se sastojati od svilja. Odjeća će, dakle, biti od svilja. U džennetu nema gladi, dakle, nikada čovjek neće ogladiti, neće ožedniti, ali će, dakle, jesti i piti zbog zadovoljstva i zbog toga što je Allah uzvišeni želi da na taj način upotpuni svoju blagodat prema vjernicima koje je uveo u džennet. Postoje dva izvora u džennetu. Jedan se naziva Tesnim, a drugi se naziva Kafur. Tesnim i Kafur. Dakle, to su dva izvora koja će se nalaziti u džennetu iz kojih će izvirati, dakle, ostale rijeke. U džennetu, kako nam kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, postoje mora, dakle, od meda, od vina, mlijeka i vode. Iz njih također, iz tih mora teku rijeke. Ibn Abbas, radijallahu anhu, kaže, tumačići za vino, pa nam kaže kako to vino u džennetu koji će biti nije, dakle, ni nalik ovo dunjaločkom vinu. I kaže Ibn Abbas da ovo vino, ovo dunjaločko vino, ima 4 svojstva. Ima, dakle, svojstvo opojnosti, glavobolje, povraćanje opinja. Dakle, od tog vina koji čovjek unese u sebi, može se, dakle, opiti, dobiti glavobolju, povraćati opinje. A u vinu, u džennetu, kaže Ibn Abbas, radijallahu anhu, Allah uzvišeni je otklonio sva ova 4 svojstva. Tako da vino u džennetu nema ni jedno od ova 4 svojstva. Ne možeš se, dakle, opiti od tog vina, nećeš imati glavobolju, nećeš povraćati i nećeš zbog toga mokriti. U džennetu će postojati i sluge. I svaki čovjek će u džennetu, svaki vjernik koji uđe u džennet će imati svoje sluge. Vječno mlade koji će imati svoje tanjire i svoje čaše od zlata i srebra. Kaže nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednoj predaji da će jedan stanovnik džehennema na najnižem stepenu imati 10.000 sluga. Jedan stanovnik džehennema na najnižem njegovom stepenu će imati 10.000 sluga. I oni će stajati, te sluge će stajati iznad njegove glave i čekat će njegovu ženu da im on, dakle, naredi nešto, želi neko voće, želi nešto da pije, tako dalje. Tu će, dakle, njegove sluge obavljati.
Šta je sada sa... Dolazimo do pitanja. Muž i žena su živjeli na dunjalu. Šta će biti nakon toga, nakon ulaska u džennet u džennet? Muž i žena nakon ulaska u džennet u džennet će opet biti zajedno. Dakle, muž i žena nakon ulaska u džennet u džennet će biti zajedno. Nekima je drago, nekima nije. Da, ne bi ulazio. Allah je tako uvrijedio. Oni će opet biti zajedno. Dačka, nema da te vraća. Ali, će čovjek u džennet imati huje. Ali će čovjek u džennet imati huje. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada bi jedna hurija došla na dunjaluk, osvijetlila bi prostor između nebesa i zemlje. Jedna hurija osvijetlila bi prostor između nebesa i zemlje od svoje ljepote. I svi islamski učenjaci su saglasni u tome, ovo za žene posebno važno, da će žena koja na dunjaluku učinila dobra djela, koja uđe u džennet, koja će biti prijednica hurija, biti mnogo, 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 mnogo ljepša od te hurije. Nadam se da smo sada neki balans napravili. Da. Lajda. Kaže nam, poslanik sallallahu alejhi ve sellem u predaji koji bilježi Taberani, hurije su bijele, svijetle, blistave, krupnih očiju, velikih zjenica kao orlovo krila, najljepšijeg su morala i najljepšijeg su izgleda, njihova nježnost je poput tanahne opne u unutrašnjem dijelu jaja. A od svega ovoga je ljepša dunjaočka žena. Od svega ovoga. Ljepša dunjaočka žena. One žene koje budu usmrćene stare, na onom svijetu će biti proživljene, mlade, lijepe, bit će proživljene, dakle, u tom stanju, dakle, neće biti u onom stanju kako su bile na dunjaluku, kako su usmrćene, i tako će biti sa svojim mužima. Nakon svega toga, nakon što čovjek dobije hranu, piće, žene, sve što želi, Allah uzvišeni će pitati svoje robove, želite li još više, još bolje? Pa će stanovnici dženneta reći, gospodaru, zar ima nešto ljepše i bolje od toga? Zar ima ništa ljepše i bolje od toga? Pa će se ukloniti zastor između uzvišenog gospodara i stanovnika dženneta. I stanovnici dženneta će gledati direktno u uzvišenog gospodara i ništa im draže od toga neće biti. Ništa im draže i ništa ljepše od gledanja uzvišenog gospodara neće biti. Ništa se dakle neće moći porediti sa gledanjem uzvišenog gospodara. Tako da je gledanje uzvišenog gospodara najljepša nagrada koju možemo dobiti u džennetu. Najljepša nagrada koju možemo dobiti u džennetu. Ja molim uzvišenog gospodara da nas pomogne, da nas uputi na djela koja čine stanovnici dženneta, da nas sačuva od djela koja čine stanovnici džennema, da nas sačuva od vatri, da nas sačuva od toga da u vatri provedemo onoliko koliko treba taj oka, da nas uvede u džennet u kojem ćemo vječno boraviti. Amin.